A rigorozne mjere i u Herceg Novom, zato je naš online gost i jutros predsjednik opštine Herceg Novi, Stevan Katić. Dobro jutro, gospodine Katiću. Dobro jutro i vama, jedan veliki pozdrav svim vašim gledalcima. Kako je stanje u Herceg Novom jutros, rigorozne mjere kod vas, zaključan, da kažemo, Herceg Novi, je li to bilo neophodno? Pa evo već tako je upravo drugi dan i Herceg Novi je zaključan, kao što su već u proteklih 15 dana i Budva i Tivat. Dakle, situacija u Herceg Novom nije, da kažem, na jednom zadovoljavajućem nivou. Negdje sredinom prošle sedmice je dolazilo u kontinuitetu do rasta broja oboljelih, tako da smo mi negdje početkom ove sedmice održali taj sastanak našeg tima za upravljanje u tim situacijama i donijeli smo te određene zaključke gdje smo tražili od Instituta za javno zdravlje da se neke dodatne mjere donesu za Herceg Novi. Mi nismo, da kažem, predlagali u potpunosti ovako zaključavanje, već određene objekte koje smo smatrali kao kritičnim, gdje su se ljudi okupljali da se zatvore. Međutim, upravo i zbog stalnog povećanja broja oboljelih ovdje u Herceg Novom, došlo je do te odluke da se, dakle, Herceg Novi također na 14 dana zatvori, odnosno da se zatvori kompletna, da kažem, ova privredna aktivnost. Tako da, evo, pratimo sada situaciju, a kada ste me pitali da li je to bilo, da kažem, neophodno, evo možemo reći da se sada potvrdilo i da jeste, obzirom na to da smo juče, tokom večerašnjih dana, imali više od 50 novooboljelih. Prije dva dana također se taj broj kretao negdje oko 50 i imajući ukupnu sliku o stanju trenutnom u Herceg Novom i generalno kad govorimo o Boki i Crnoj Gori, ne možemo da kažemo da je situacija ni blizu dobre. Obzirom na to da imamo situaciju da je već nekih desetak dana veliki problem prisutan i u samoj bolnici Meljine, gdje imate situaciju da određeni broj ljekara je također pozitivan, onda tehničkog osoblja. To se također desilo i početkom ove sedmice i sa Hercegnovskim domom zdravlja, gdje je također jedan broj ljekara obolio, drugi su također i neki tehničari u domu zdravlja također oboljeli. Tako da sa treće strane opet postoji velika iscrpljenost i postojećeg zdravstvenog kadra, tako da, a suština je u tome da ne možete da nađete na slobodnom, da kažem, tržištu rada nove ljekare, odnosno zamjene. Mi smo se negdje u ovih prethodnih 7 do 10 dana konsultovali ovdje i tražili pomoć i okruženju, međutim, odnosno regionu, međutim, svugdje ista situacija, tako da u ovom momentu ljudi moraju da shvate da jedino oni svojim ponašanjem mogu najviše da pomognu sami sebi. Dakle, da se pridržavaju svega onoga što je propisano, da se što manje sada izlazi, da se što manje ljudi kreću, druže, jer ukoliko oni svi shvate, odnosno građani, ukoliko shvate zaista ovu ozbiljnost ove situacije u kojoj smo trenutno i u kakvom je trenutno stanju, da kažem, i naš zdravstveni sistem, imajući na umu to da imamo veliki broj i ljekara koji su oboljeli, moraju građani jednostavno da se konačno više dozovu pameti i da prestanu da pričaju, odnosno da misle da ovo više nije, odnosno da je ovo samo neka vrsta lakše gripe i tako dalje, kao što je bila neka priča u ovom prethodnom periodu, jer definitivno kada vidimo koji je to broj ljudi koji su oboljeli, koji je to broj ljudi kojima je potrebna i ova patronažna pomoć koja se radi na teritoriji opštine Herceg Novi i koji se broj ljudi upućuje na bolničko liječenje, definitivno i nažalost, da kažem, i oni koji su preminuli, evo mi smo u prethodnih nekoliko dana imali zaista i veliki broj smrtnih slučajeva u Herceg Novom, posebno, nažalost, veliki broj mladih ljudi je, nažalost, preminulo, što također, dakle, nam pokazuje samo o kakvoj se bolesti, zapravo o kakvom virusu se radi, tako da definitivno svi ljudi, ne samo ovdje u Herceg Novom, nego i u Crnoj Gori, moraju shvatiti ovu ozbiljnost situacije, dok se konačno ne krene sa ovim
sa ovom masovnom, da kažem, imunizacijom stanovništva i vakcinisanjem, tako da eto, potrebno je još malo strpljenja i nadamo se da će se konačno ova situacija početi sređivati. Svi se tome nadamo. Pitala bih vas, evo vi ste već dosta toga kazali, da li s obzirom na takvu situaciju u Meljinama i u domu zdravlja, da li zdravstveni sistem u Herceg-Novom može da funkcioniše? Ili je... Pa evo, on trenutno funkcioniše, ali zaista u jednim otežanim uslovima. Znači, prethodnih desetak dana mi smo imali i komunikaciju i sa Ministarstvom zdravlja i pokušavamo zajednički svi i mi sa nivoa opštine, odnosno ovog tima opštinskog za zaštitu i spašavanje u koordinaciji sa ostalim, da kažem, ljekarima, tako da bilo je određenih ispomoći kada je u pitanju, dakle, zdravstveni sistem, odnosno i bolnica Medine, neki ljekari iz doma zdravlja su dežurali i tamo, došla je neka ispomoć, onda bila i sa sjevera Crne Gore, tako da, evo, juče me baš informisao i doktor Komar da je još jedan doktor došao u dom zdravlja, tako da sistem funkcioniše, ali govorimo generalno o tome da situacija nije dobra, jer ovo je, dakle, sve, da kažem, drži se na neki način dosta, kako da vam kažem, kao na nekim staklenim nogama, prosto iz razloga što se može desiti da dođe do dodatnog oboljevanja i tih ljekara i doktora i da onda budemo još negdje u nekom većem problemu. Zato je to... E, kad smo kod tog većeg problema, to su i rekle vaše kolege iz ostalih primorskih opština iz Crne Gore, da je bolje bilo sad zaključati, jer vi morate da se spremate za ono od čega žive svi ljudi na Crnogorskom primorju, da ne bismo izgubili još jednu sezonu. Upravo ćemo mi u nastavku pričati o tome, ali željela bih od vas da čujem kakva su vaše očekivanja, imali nade za ovu ljetnju sezonu. Pa upravo ste dobro i rekli. Dakle, ovo zaključavanje, da kažem, u ovom momentu nešto što bi trebalo da doprinese i tim nekim pripremama za ljetnu turističku sezonu. Dakle, ja očekujem da ona bi trebala, ukoliko ove stvari sve budu išle nekom predviđenom dinamikom, da se odvija u odnosu na onu prethodnu sezonu, makar na nekom nivou 50% od 2019. godine. Vidim i u razgovoru sa hotelijerima i sa turističkim radnicima da već postoji određeno interesovanje, posebno sa ovog istočnog i ruskog tržišta kao i iz regiona. Tako da u svakom slučaju, ukoliko i ova ljetnja turistička sezona ne bude bila na nivou, kao što sam i rekao, makar polovine 2019. godine, zaista je onda u problemu ne samo Herceg-Novi, nego generalno Crnogorsko primorje i Crna Gora, jer mora se definitivno voditi računa o ekonomiji, ali kao što sam i rekao, u ovom momentu je prioritet da se očuva zdravlje ljudi, da u ovim mjerama, dakle, koji su pred nama, pokušamo ublažiti ovu situaciju i onda da sačekamo predsezonu koja bi trebala da krene negdje, da kažem, tokom maja, odnosno mjeseca. Na juli, avgust bi trebalo, eto, po tim nekim procjenama onda da se dočeka onako kako treba. Ja sam u svakom slučaju optimista, tako da mislim da bi to moglo da bude sve dobro, pod uslovom da sve ovo što se dešava sa ovom koronom i sa disciplinom građana bude na jednom značajnije većem nivou. Hvala vam mnogo što ste jutros bili naš online gost. Hvala i vama i pozdravim svim vašim gledalcima. Bio je ovo predsjednik opštine Herceg-Novi, Stevan Katić.